Asocijacija menadžera Crne Gore okuplja, povezuje i afirmiše menadžere iz javnog i privatnog sektora. Vjerujemo da su razvoj liderskih i menadžerskih vještina osnovu unapređenja struke i cjelokupnog poslovnog ambijenta. Aktivnosti koje sprovodimo doprinose ekonomskom i društvenom razvoju naše države. Članstvom u Asocijaciji menadžera Crne Gore postajete član Asocijacije menadžera Jugoistočne Evrope i Evropske konfederacije menadžera. Zato vas pozivamo da se pridružite i postanete dio uspješnog i snažnog poslovnog networka. Evo, vidjeli smo i spot koji je uvod u našu sljedeću priču. Sa nama u studiju su potpredsjednici Asocijacije menadžera Crne Gore, gospodin Slavo Ljupo Padić, predsjednik CEO Foruma Asocijacije, ujedno i izvršni direktor Rudnika uglja, i Radovan Radulović, predsjednik Odbora za razvoj i članstvo, ujedno izvršni direktor Montenomax Control i Logistics. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam što ste se odazvali pozivu da budete gosti televizije Nikšić i emisiju Podne. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Evo, Asocijacija menadžera Crne Gore, možemo reći da je za relativno kratko vrijeme postala prepoznat partner brojnim preduzećima i institucijama, ne samo u Crnoj Gori, već i šire. Pa da li je negdje ostvarena ta misija sa početka? Pa ja mislim da jeste. Mi smo pokušali da kroz organizaciju Asocijacije nadomjestimo nešto što institucionalno ne postoji u Crnoj Gori, a to je jedna ozbiljna škola menadžmenta, jedna ozbiljna mogućnost razmjene iskustava menadžera. I ako pogledam iz te perspektive, iz onoga što se dešava kroz sve te aktivnosti Asocijacije, mislim da smo uspjeli. A sad, ta saradnja, umrežavanje privatnog i javnog sektora svakako je bitna za prosperitet svakog društva i afirmisanje vrijednosti. Koliko ste u tom segmentu uspjeli da ostvarite zacrtano? Pa, u Asocijaciji imamo predstavnike svih sektora, i javnog i privatnog. I ako posmatramo šta se dešava na ovoj Asocijaciji, onda možemo da kažemo da to funkcioniše baš onako kako bi trebalo i u biznisu. Naravno, saradnja javnog i privatnog sektora u biznisu mora da bude mnogo bolja. Ona uvijek mora da bude bolja. Nikad nije savršena, nigdje nije savršena. Ni kod nas, ni u svijetu. To je u svijetu definitivno brže, ali mislim da i mi polako unapređujemo procedure u okviru državne administracije i opštinskih administracija i da te stvari postaju sve bolje i bolje. Mislim da mi iz biznisa, iz privrede, želimo da to bude mnogo brže. Mislim da se i država trudi da to uradi brzinom koja je njima prihvatljiva, ali iz moje perspektive, mislim da dijelim mišljenje svih članova Asocijacije, to bi trebalo da bude značajno brže. Slažete li se, gospodine Radulović? Da, slažem se sa svim što je rekao gospodin Popadić, i samo učlanjenjem u Asocijaciju menadžera Crne Gore je povezano i javno, i privatno, i nevladin sektor, tako da možemo reći da je ta simbioza i sinergija dobro izražena baš u samoj Asocijaciji. Da li se dovoljno pažnje posvećuje profesiji menadžera i preduzetnika u Crnoj Gori, po vašem mišljenju? Pa evo, da ja kažem da nastavim, najvažniji resurs uopšte i za sistem i za privredu, za državu je ljudski resurs. Naravno, uz tehnološki napredak, ali i to zavisi od ljudi. Dakle, posebnu pažnju treba posvetiti menadžerima. Da li i na kom nivou, nije bitno, na svim nivoima, i malog, srednjeg ili velikog menadžerskog svijeta. Zašto to kažem? Zato što u Crnoj Gori evidentno je da se ta pažnja nije posvećivala ili nije u pravoj mjeri i na pravi način kako iziskuje savremeni način poslovanja. Davala se pažnja menadžerima. Danas treba posebnu pažnju obratiti u cilju razvoja ljudskih resursa na HR resurs u preduzećima. Malo kompanija ima razvijen taj sistem HR-a. Znači, briga o ljudima je itekako neophodna. Ne može se ići naprijed ukoliko se ne napravi ambijent koji će biti inspirativan i motivacioni za razvoj i biznisa i menadžera, a jedno bez drugog ne može nikako. Evo, ja bih se malo uključio.
Ja mislim da je percepcija menadžera, menadžerske profesije u Crnoj Gori prilično iskrivljena. Zašto? Zbog toga što običan građanin, onaj koji kreira mišljenje o tome šta je menadžer i kako ta profesija zapravo izgleda, je u prilici mnogo češće da se sretne sa menadžerima koji su njemu na dohvat ruke. Znači, sa direktorom škole, sa direktorom bolnice, sa direktorom ove ili one državne ustanove. Znamo da u Crnoj Gori, pored svih napora, još uvijek se nismo slobodili tog balasta da se ljudi na menadžerskim pozicijama u državnim organima biraju isključivo po kvalitetu. Znači, ima tu još uvijek politike. Mi smo toga svjesni u asocijaciji, mislim da si u državi svjesni. Ima promjena u zadnje vrijeme vrlo pozitivnih, koje mi jako pozdravljamo i poštujemo. Iz te perspektive, kada na pozicijama koje su realno menadžerske, ljudi koji su prije svega sa političkom profilacijom, onda vi nemate zapravo pravu percepciju što znači menadžment, znači dobar menadžer. Pravi menadžeri koji vode ozbiljne velike sisteme, privatne sisteme, su negdje u backgroundu. Nemate ih često u javnosti, nisu prisutni, ne daju intervjue, ne ulaze u neke rasprave. I percepcija se stvara na osnovu onih sa kojima imate dodir. Tako da u principu mislim da je generalno jedna slika o menadžmentu, o menadžerima, direktorima prilično iskrivljena u Crnoj Gori. Možete vidjeti u javnosti, u medijima, svaki put kad se desi bilo kakav problem krupni recitiv u nekoj kompaniji, odmah je tu optužba na menadžment, odmah je tu menadžment na što napravi kako treba i tako dalje. Niko ne uđe u suštinu šta je to. Znate, pravi menadžeri moraju donose odluke na dnevnom nivou, često vrlo teške, vrlo kompleksne, da stanu iza njih. Tako da mislim da se mora puno raditi na tome i mi u asocijaciji, u našoj misiji, to je jedna od vrlo važnih stvari. Da tu menadžersku profesiju elaboriramo na pravi način i prikažemo na pravi način. I mi smo svi u asocijaciji jako srećni što mi u asocijaciji skupljamo ljude koji su realno pravi menadžeri, koji nisu ljudi iz politike, koji su trenutno na poziciji menadžera, nego ljudi koji su u menadžmentu iz ozbiljnih ambicija da vode neke sisteme na pravi način koji je dobar za taj sistem u kome su. Znači, tu je asocijacija u svakom slučaju za tu pravu percepciju profesije menadžera, kao što ste rekli. Apsolutno, i to je ono čime se mi, kažem, i ponosimo, i to što je jedan od glavnih zadataka nas u asocijaciji, da promovišemo pravi menadžment i da budemo spremni da kritikujemo menadžment koji nije dobar, ali ne zbog toga što želimo da iznosimo kritike, nego da se popravi. Uvijek se može popraviti i puno radimo na tome. Asocijacija polako dolazi na jednu poziciju da bude mnogo prisutnija i u javnosti i u svakodnevici menadžera i siguran sam da će to dati rezultate na popravljanju ukupnog kvaliteta menadžmenta u Crnoj Gori. Kako generalno ocjenjujete poslovni ambijent u Crnoj Gori? Da kažemo, koje su to neke prednosti, a koje bi bile mane, koliko ih ima svakako? Pa evo da kažem da generalno mogu reći da se osjeća napredak u razvoju privrednog ambijenta u Crnoj Gori. Naravno da još uvijek nismo zadovoljni sa tim nivom. Ono što bi trebalo unaprijediti, to je sigurno da predvidivost sistema radi kontinuiteta poslovanja i pravljena biznis planova na duže staze. Evo sad smo svjedoci da će od 1. januara biti povećanje PDV-a na 21%. Dalje, smanjenje sive ekonomije, što je itekako bolno za svaku privredu i za svakog onog privrednog subjekta koji je kandidat i koji hoće da se bavi legalno i da poštuje državu Crnu Goru, jer nadam se da je prošlo vrijeme kad smo patriotizam iskazivali pištoljima i puškama, da se danas patriotizam mora iskazivati tako što će se voljeti državu u kojoj živimo, a i plaćati one obaveze i podmirivati kako bi ta država mogla da odgovori na adekvatan način i svakom pojedincu u njoj. Dalje, to je povećanje likvidnosti privrede. Onako jeste jedna teška boljka, to je nenaplativost potraživanja, znači ta nelikvidnost ugrožava, kao i to da se kroz novi zakon o radu koji je u nacrtu još uvijek, da se naravno oslušne sva potreba za svakog zaposlenog, ali da se dobro čuje i glas poslodavca. Jedan poslodavac se neće odreći dobrog radnika, bio to privatni ili javni sektor.
svak će se truditi da zadrži dobrog radnika. A samozadovoljan radnik uspijeva da napravi produktivnost u preduzeću i da je poslodavac zadovoljan s njim. Tako da se još uvijek generalno mora raditi na popravci privrednog ambijenta u Crnoj Gori, iako podvlačim da se osjeća taj trend poboljšanja. Ja bih se malo uključio. Mislim da generalno moramo mnogo, mnogo više da ubrzamo dešavanja u biznisu. Vi znate da realno, ako gledamo GDP per capita i sve te parametre koji su važni za poređenje sa onim gdje mi idemo, a to je Evropska unija, da smo uvijek, još uvijek prilično ispod. Ako želimo da istustimo, moramo da budemo brži, ne spori, brži. Znači, GDP mora da raste brže, a da bismo bili bolji u tom segmentu, moramo da budemo puno brži u biznisu. Postoje još uvijek puno barijera koje se, nadam se, novim sistemskim rješenjima polako uklanjaju. Jedna od ozbiljnih barijera jeste vrlo rigidan zakon o javnim nabavkama, koji jako koči privredna preduzeća koji su u državnom vlasništvu. Znači, dešava se da ozbiljni veliki tenderi padaju zbog banalnih stvari. Niko ne mjeri koliko je to izgubljenog novca kroz vrijeme, koliko je to potrošenog menadžerskog, inženjerskog rada, truda, koliko na kraju krajeva država gubi novca zbog toga što se nešto realizuje za 6 mjeseci, a ne danas. To je ozbiljan problem. Tih 6 mjeseci ne možete nadoknaditi. Vrijeme ne možemo da nadoknadimo. U tom segmentu se mora ozbiljno raditi. Generalno moramo jako ubrzati relacije između državne administracije, opštinske administracije i biznis segmenta. U tom dijelu također primjećujemo napredak, evidentan je, ali to treba u kontinuitetu držati pod presijom i poboljšavati iz dana u dan. Premijer je u svom uvodnom obraćanju rekao da on želi da vlada bude servis privredi i to se stvarno tako dešava iz dana u dan. I mi iz privrede, siguran sam i Radovan i ja uvijek na sastancima citiram tu tezu, jer je to nešto što je za nas izuzetno važno. Mi želimo da nas država podrži, mi ćemo napraviti proizvod, obezbediti novac, platiti poreze, sve to što treba, ali ne nikako ako imamo kočnice koje su potpuno nepotrebne, nekakvih banalnih razloga, da li zbog toga što se neko plaši da donese odluku u vezi neke nabavke, nekog rešenja, bilo čega, moramo i one ljude koji nisu spremni da podrže tu brzinu jednostavno promijeniti, ako želimo dobro državi i sebi. Da, sigurno. Evo, to je neka generalna ocjena, da kažemo, ambijenta u Crnoj Gori. Koliko ste upoznati sa poslovnim privrednim ambijentom u Nikšiću? Evo, ipak smo svjedoci da se mijenja na bolje ta slika našeg grada. Vaša neka ocjena? Moja ocjena jeste da, volio bih Radovan da se uključi, da vi imate sreću u Nikšiću. Nadam se da me neće pošto shvatiti gledalci da imate za predsjednika opštine čovjek koji je došao iz biznisa, i to iz ozbiljnog biznisa, i međunarodnog i lokalnog, bio dugo u Nikšiću, radio, dobro razumije potrebe biznisa i spreman je da ih podrži. I to je ono, to se već vidi, to je ono što daje rezultat, to je to ubrzanje o kome ja pričam. Ja mislim da je to model kako treba raditi dalje. Ljude iz biznisa treba postaviti na pozicije ključnih donosilaca odluka i to je formula. Sve ostalo su stvari koje dođu same po sebi, ali ako onaj uvijek je do jednog, u svakom poslu, do jednog prvog čovjeka. Ako je taj spor, i ako taj nije spreman da stane za svojih odluka, da ih brzo donosi, vi imate jedno generalno usporenje. I onda se čeka, a čekanje znači gubitak novca. Ja mislim da Nikšić dobro ubrzava. Ja sam trenutno u rudniku uglja i naši maltene ključni partneri su iz Nikšića. Sve jake, dobre, odgovorne firme, odgovorni menadžeri, pojedinci. I čini mi se da bi Nikšić mogao da bude jedan role model kako treba raditi što se tiče privrede i saradnje opštine i privrede i kako treba raditi privatni biznis također. Da budemo sa primjerom da sigurno i drugima, ali tako? Apsolutno. Slažete li se, gospodine Radović? Evo, ja ću da se isto malo uključim iz više razloga. Prvo, da se složim da je čelni čovjek opštine u stvari generalni menadžer opštine i po toj poziciji on može da bude i član asocijacije menadžera Crne Gore sigurno, a čovjek iz politike koji se samo bavio politikom iz dosadašnjeg mog iskustva ne razumije u potpunosti probleme naše privredne i privrednih subjekata. Ja sam, već u najavi ste rekli da sam izvršni direktor Montenomax Control and Logistics i mi ovdje imamo na teritoriju opštine Nikšić dvije poslovnice, jednu na Ilinom brdu i jednu ovdje u Nikšiću na terminalu Carinskom. Upošljavamo 8 ljudi.
osmoro ljudi, tako da van ove dvije poslovnice imamo i još radnike koji vrše distribuciju roba do krajnjih potrošača. Dakle, kroz to naše zastupanje pravnih lica pred carinskim organima, mi možemo da imamo jednu izvanrednu sondažu kako se kreće privreda i kakva su privredna kretanja, tako da mogu da ocijenim da idu uzlaznom putanjom u zadnje 2-3 godine. Da. Sad, kad već pominjemo lokalne uprave, koliko je zapravo važna ta saradnja asocijacije menadžera Crne Gore sa lokalnim upravama i lokalnim institucijama? Iz moje perspektive jako važna. Važna zbog toga što kroz razgovore koje imamo sa lokalnom upravom, kroz sve ovo što pokušavamo da prikažemo na jedan jasan jednostavan način, mi zapravo pokušavamo napraviti to ubrzanje koje je realno neophodno. To negdje ide brže, negdje ide sporije. Vi imate ljude koji su po prirodi spori u odlučivanju. Ako još nisu vješti biznisi, ako ne znaju posao, onda je to dodatna kočnica. To vrijeme u kome živimo jednostavno ne dozvoljava. I mi kao asocijacija menadžera želimo da budemo zapravo katalizator koji će kroz svakodnevnu priču, kroz konekcije koje pokušamo da napravimo, ubrzati sve to, pokazati koliko je važno da se stvari rješavaju pravo vremena. Ako nemate to, nećemo imati ono što želimo postignuti, to je brzi priključak Europskoj uniji na bazi jedne pune ravnopravnosti u svim segmentima. Nije stvar biti članica Unije, a imati GDP koji je značajno niži, imati privredu koja je nedovoljno jaka da se nosi sa otvorenim granicama koje nas tamo čekaju, a cilj je suprotan, biti dovoljno jako da se možemo nositi sa privredom. To mi možemo od Crne Gore, mali smo, to nam je jedna prednost. To što smo mali je i mana kad pričamo o nekoj konkurenciji sa velikim koji su mnogo moćni po filozofiji velikog objema, ali imamo i u Crnoj Gori kvalitet i menadžerski i ljudski i znamo kako se treba boriti i izboriti. Samo treba napraviti dobru sponu javnog, privatnog sektora, ubrzati procedure, eliminisati birokratiju. Ja mislim da postojeće zakonske rješenja nisu toliko usporavajući faktor koliko ljudi koji ih sprovode. I to je ključni problem. Jednom se mora tome konačno okrenuti, ako stvarno želimo da idemo. Mislim da svi žele to. I to je naša misija. Mi kao asocijacija pokušavamo u tom dijelu da doprinesemo, da se filozofija menadžmenta ozbiljno shvati, da se prepreke koje su pred Crnom Gorom i našim svakodnevnim poslovima ozbiljno shvate. I svi ljudi koji žele da zajedno s nama grade jednu modernu, dobru Crnu Goru su dobro došli u asocijaciju. To što mi možemo da im ponudimo u ovom trenutku je razmjena znanja, iskustva, sve te naše konekcije koje imamo sa svijetom, sve to što mi baštinimo kao neke kvalitete unutar asocijacije, to dobijaju, što se kaže, na u prvom kontaktu. Mislim da je to ključni atribut naših aktivnosti. Koliko uspijevate te, da kažemo, recite? Samo sam htio da se nadovežem, tako da baš u cilju ove priče, slovo ljubove, da evo neposredno posle ove emisije bit ćemo na prijemu kod predsjednika opštine Nikšića, gospodina Grbovića, i tu ćemo da potpišemo sporazum o saradnji asocijacije menadžera sa opštinom Nikšića. To je jedan od sporazuma koji ćemo da potpišemo ili koji imamo u planu. Već smo potpisali sa opštinom Berane, a koliko je značajna saradnja privrednog subjekta ili asocijacije menadžera sa javnom, sa lokalnim upravama, govori i iskustvo Monteno Maxa iz Danograda, gdje moram da pohvalim odnos prilikom investiranja. Mi smo sjedište prebacili iz Herceg Novog u Danograd zato što smo osjetili prvo geopoložaj opštine Danograd je izvanredan sa aspekta djelatnosti koje mi obavljamo. Onda naišli smo na jedno izuzetno razumijevanje u rješavanju bilo kojih birokratskih, administrativnih problema, ajde da ih nazovem problema, pitanja. Mi smo dobili građevinsku dozvolu za objekat od 3000 kvadrata, dobili smo je za 3 dana po apliciranju. Znači, nije bilo nikakvih birokratskih stvari, nikakvih barijera. Znači, mogli smo odmah da investiramo ono što je Slavoljub rekao, vrijeme je za svaki biznis novac. A usporavanje i odugovlačenje dobijanja rešenja itekako umanjuje dobit ili profit preduzeća. Tako da moram da pohvalim administraciju Domovratsku u tom dijelu i veoma značajno to što imamo itekako dobar odnos sa kompletnom lokalnom upravom Domovratsku. Ja bih se ovdje malo dovezao, i mi u Pljevima imamo sličnu situaciju.
I mislim da takođe i u Kljevi imamo tu srećnu okolnost da je čovjek koji vodi opštinu zapravo došao iz prirode, arhitekta, super student, čovjek koji brzo misli, brzo reaguje i spreman da stane iz svega onoga, i mi na nivou opštine apsolutno nikakvih kočnica nemamo. Super brzo funkcionišemo, super brzo radimo stvari, problemi se dešavaju kad se maknemo od opštine i krenemo prema državnoj administraciji. I tu treba brzati, ali i tu se ubrzava, to nas raduje. To nije baš bilo svo vrijeme, znači ipak se dešavaju stvari koje imaju te pozitivne atribute. Da, sigurno. A sad, ono što je svakako aktuelno, to je pitanje evropskih integracija, članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji. Pa evo, neko vaše viđenje, koliko naša država može biti konkurentna drugim članicama Evropske unije i šta to možemo ponuditi, u kojim to oblastima, ajde da kažemo, možemo onako biti konkurentni? Pa evo, ja bih počeo, ja sam već nešto rekao na tu temu. Ja sam imao priliku da radim u jednoj kompaniji koja je imala evropsku profilaciju, svoje ćerke kompanije po cijeloj Evropi. I ono što sigurno znam, bilo je 13 tih ćerki kompanija, mi smo bili jedan od 13. Ono što sigurno znam da je nivo znanja, kvalitet ljudi koje mi imamo u Crnoj Gori apsolutno na istom ili čak na većem nivou. Mi ovako mali kakvi smo kao država, smo srčaniji borci, znamo da se moramo izboriti, znači u svom okruženju, kad pričamo u naša pozicioniranje kao kompanije, te u kojoj sam radio, prema toj velikoj evropskoj kompaniji, nam je uvijek davalo snagu da se borimo dodatno, da budemo bolji od drugih, i to je rezultiralo time da danas čitava jedna mala ekipa od 20-ak ljudi je sada u Njemačkoj, rade tamo, znači u toj kompaniji na visokim pozicijama, rade jedan odgovoran, ozbiljan posao. Pored svih tih stručnjaka lokalnih koji su bili, i pored ne baš blagonaklonog prijema od strane te, da kažem, njemačke populacije. Ne u smislu nekakvih vjerskih, nacionalnih, tako dalje. Jednostavno, znate, uvijek imate te neke odbojnice, što su oni stručni od nas, što su bolji, tako dalje. Tako da u tom dijelu, ja očekujem Crna Gora kad uđe, oni isti će biti efekat. Mi iz ove pozicije koje smo ćemo da grabimo, da se pozicioniramo što bolje, to nam je u mentalitetu zapisano. A treba doći do toga da otvorimo tu kapiju, da uđemo, i onda sam sigurno da ćemo se dobro plasirati tamo. Ja tu nema nikakve dileme. Rame uz rame, sigurno se apsolutno. Znači, mi možemo ponuditi znanje, upornost, odlučnost, odgovornost. Ne možemo se boriti sa velikim sistemima zbog ove filozofije velikog obima proizvodnje, ali možemo u ovim segmentima gdje se traže ovi atributi prethodno koji se rekao, sigurno sam da budemo jaki, jednako kao i oni, čak i bolji. Bolju motivaciju imamo. Gospodin Radović, Crna Gora, Evropska unija, vaše viđenje? Pa, naravno da krećemo, i evidentno je da taj ulazak u Evropsku uniju će biti skoro vrijeme. Možda i prije nego što su nas planirali od 2025. Naša šansa je gdje je mana, to je malo tržište, možda nam je to i šansa. Fleksibilnost, laka prilagodljivost, usvajanje novih načela. Mi smo inače fleksibilan narod, počeli smo da se mijenjamo i to se osjeća. Mislim da ćemo spremni dočekati ulazak u Evropsku uniju, ne sa bolesnim i nadprosječnim ambicijama, ali sa onim skeniranom realnošću možemo da budemo spremni za takmac ili utakmicu sa Evropskom unijom. Imamo šta da ponudimo, sigurno. Imamo. Nedavno su predstavnici asocijacije menadžera Crne Gore imali sastanak sa predsjednikom vlade Duškom Markovićem. Kakav je bio ishod, da li su konkretno možda dogovorena zapravo neka saradnja, da kažemo da imate tu podršku od njih, je li tako? Pa evo, ja ću, zato što sam bio u delegaciji koja je bila kod premijera, mi smo očekivali onako po protokolu da ćemo se zadržati nekih 20 minuta, toliko ćemo uzeti vremena gospodinu predsjedniku vlade. Međutim, vjerovali ne, ostali smo preko sat vremena koliko smo zainteresovali predsjednika vlade i njegove saradnike. Na kraju je zaključeno da asocijacija menadžera igra veoma važnu ulogu u kreiranju privrednog ambijenta, u edukaciji mladih, srednjih i velikih menadžera, u okupljanju, u umrežavanju
Tako da smo dogovorili da će asocijacija menadžera, na kraju smo izveli zaključak da će asocijacija menadžera igrati aktivnu ulogu u donošenju ili predlaganju kandidata za vladino tijelo, kao i za druge državne organe. Tako, to je jedan na obostrano zadovoljstvo, ali jedan apstraktan zaključak u kojem se vide mnoge aktivnosti i interaktivno djelovanje između vlade i asocijacije menadžera. Koliko asocijacije trenutno broji članove i kakvo je interesovanje, da kažem, ovih mlađih biznismena i preduzetnika da budu članovi, da steknu neko, da kažemo, dodatno iskustvo i da im pomognete zapravo u daljem radu i poslovanju? Pa po prirodi pitanja, to je iz djelokruga mojih obaveza, ja sam potpredsjednik zadužen za razvoj i članstvo. Mi danas brojimo u raznim vidovima, znači, pošto ima i kroz kompanijske klubove, 30 kompanijskih kompanija je uključeno u rad asocijacije menadžera, to je otprilike po 4 člana u prosjeku, to je negdje oko 120 članova iz 30 kompanija i individualno preko 300 članova. Taj broj, evo, svakim danom, pošto smo po statutu dogovorili da se zbog brzine donošenja odluka neke sjednice izvršnog odbora održavaju elektronski, svakodnevno imamo na tim sjednicama elektronskim potvrdu dolaska, zahtjeve, apliciranje menadžera i davanje naše saglasnosti po provjeri njihovih CV-a. Tako da taj broj iz dana u dan raste. Gospod Pavliću, forum top menadžera, evo možda nešto da nam kažete o tome, što on zapravo podrazumijeva? Forum top menadžera je jedno od tijela asocijacije. To je forum koji okuplja top menadžere, kao što sam riječ kaže, odnosno izvršne direktore, one koji su na vrhu piramide u kompaniji. I to je zamišljeno kao tijelo koje će razmatrati neke aktualne situacije, analizirati biznis barijere, davati neke preporuke i asocijaciji, preko asocijacije i generalno biznisu. To je nekako već duže vremena tijelo koje je još uvijek u nekoj fazi osnivanja. Ja očekujem da će punu funkcionalnost doživjeti možda početkom sljedeće godine, ali to je generalno ideja i mislim da će biti funkcionalno i da će dati dobre rezultate. Vi ste dugo u ovom poslu. Kako biste ocijenili Crnogorke i Crnogorce? Kakvi su kao menadžeri i koja je zapravo tajna dobrog poslovanja i tajna uspjeha? Pa ja mislim da je u svakom uspjehu ključni začin i motivacija. Vi znate ono što se kaže, djeca i siromašnih porodica uvijek imaju pametna, imaju motivaciju da nešto naprave i budu vrijedni, uporni i naprave nešto. Isto tako oni iz onih drugih bogatijih, ako se ulijene, ne naprave, iako imaju bolje predispozicije u startu. Tako je u menadžmentu, ako imate motivaciju, onda imate realno pretpostavke da budete dobri u svom poslu i da polako se pomenete na vrh hijerarhije. Mislim da mi u Crnoj Gori samo trebamo da dobijemo priliku da se takmičimo. Mi smo sad nekako izolovani, u onoj bivšoj Jugi smo se dobro takmičili. Vi znate, ako posmatrate ona vremena u bivšoj Jugoslavije, da su na ključnim pozicijama u Beogradu bili ljudi iz Crne Gore. Samo podatak, ako sam dobro zapamtio brojke, ali boga mi su tu negdje bile, na kraju Drugog svjetskog rata u top management, odnosno u generalštabu bivše Jugoslavije, skoro 70% su bili Crnogorci, 20 i nešto miliona. Tako da mi to imamo genima. I ta motivacija je nešto što nam daje veliku snagu. Zato kažem, ono trenutka kad oškrinjamo vrata Evropske unije, strah me će ostati neko u Crnoj Gori, razlećit ćemo se po Evropi da menadžerišemo, što se kaže. Tako da, motivacija je ključna u svemu. Tako da, Crnogorci su i Crnogorke sami po sebi motivisani. Još jednom kažem, čim se otvore vrata, mi ćemo biti spremni. Sigurno. Odnosno ti mladi. Da. Slažete se? Pa ovo vrijeme dokazuje da više ništa nije kao što je nekad bilo. Znači, daje se i sistem obrazovanja i mora se prilagoditi tržištu i zahtjevima tržišta. Tako da mladi ljudi moraju da dobiju šansu. Jer nikad ne znate koliko neko vrijedi dok mu ne date šansu. Ja ta svoje iskustva imam iz preduzeća, iz Montenomaxa. Sam okupio, ja sam ubedljivo najstariji član Montenomaxa u tom top managementu.
sve su to mladi ljudi koji su po dobijanju šanse, možda uz malo treme, ali uz moju podršku i podršku mojih partnera, bili pokazali da stvarno treba mladim ljudima dati šansu. Montero Max je primjer da mladi ljudi znaju, umiju i da hoće da uče. Ovo što Slavoljub kaže, još su i motivisani time što im date šansu. Motivisani su time i dobrim i stvaranjem dobrih uslova, jer ako oni ne stvore dobre uslove, odmah nemaju ni šansu da budu dobri menadžeri. Tako da mislim da Crnogorke i Crnogorci i itekako imaju talenta za menadžerstvo. Ono što sam zaboravila da pomenemo jeste da Asocijacija menadžera Crne Gore upravo umi i zna da prepozna te, da kažemo, dobre menadžere i da ih svakako i nagrađujete. Po tome ste negdje i prepoznati u Crnoj Gori i šire. Jesmo, prošle godine smo dogovorili mi na upravnom odboru i izvršnom odboru dogovorili da to bude tradicionalno, svake godine ćemo da biramo najmenadžere u više kategorija, mislim da je prošle godine bilo u 11 kategorija i naišli smo na stravično dobar odziv. Bilo je negdje oko 160 kandidatura, prihvaćeno je 90 ili 91 i izabrano je, mislim, u 11 kategorija menadžeri i preduzetnici. Sama dodjela tih nagrada, naravno da ne preskočim, izuzetno kvalitetan i respektabilan žiri koji je bio nepristrasan iz svih oblasti zastupljen. Sama dodjela je bila veličanstvena u sali, kongresnoj sali hotela Hilton je organizovano, tu je bio baš krem privrede crnogorske. Pravi onaj vrh, top krem privrede crnogorske i bilo je izvredno, tako da i ove godine ćemo to da organizujemo. Za 2018. ćemo da organizujemo za 2017. po rezultatima iz 2017. Ali evo da napomenem da je jedan vaš Nikšićan bio jedan od dobitnika, najmlađi menadžer, direktor, izvršni direktor Nikšićkog mlina, Mitar Jakić. Eto, imao sam čas ja baš da mu dodijelim nagradu. Da. Evo za kraj ovog razgovora, jeste da ste ovdje ispred Asocijacije menadžera Crne Gore, ali evo možda da iskoristimo priliku, sumiraju se ovo rezultati, bliži se ovako kraj godine, možda neka ocjena poslovanja i vaših kompanija, Rudnik uglja. Ovo je bila jedna dobra, jako dobra godina za Rudnik uglja. Kao što pretpostavljam znate, mi smo vezani za funkcionisanje termoelektrane u nekom procentu, 95%. Ove godine je generalno zbog problema sa hidro potencijalima, kao što znate, imate puno problema u Nikšiću. Termoelektrana radila punim kapacitetom, izašla izvan svih planova. Mi smo svjesno tome također isporučili sve tražene količine uglja. Prodaja na tržištu široke potrošnje dostigla rekordni rezultat, tako da smo prvih 9 mjeseci završili sa skoro 5 miliona dobiti. Očekujemo lagani rast do kraja godine, tako da će ovo biti jedna od uspješnijih godina Rudnika uglja. Rudnik uglja sam po sebi je u jednoj vrlo kompleksnoj fazi eksploatacije, maltene smo u ovom trenutku u najskupljoj fazi. Mora se dosta investirati, dugo godina zbog problema u poslovanju nije investirano u nabavku nove opreme, to se konačno dešava, ovih dana odlučujemo o nabavci nove krupne, velike mehanizacije i to će dati dodatni stimulans u razvoju Rudnika, tako da ja mislim da Rudnik ima jednu dobru perspektivu koju će tu, i da će ta kompanija se vratiti na poziciju gdje je uvijek i bila prisutna, na poziciji jedne od najboljih kompanija u Crnoj Gori, zajedno sa Elektroprivredom, naravno. Monteno Max je veliko preduzeće za tržište Crne Gore. Mi imamo 4 djelatnosti osnovne, to je carinsko zastupanje, skladištenje robe, organizacija međunarodnog transporta i distribucije od vrata do vrata na nacionalnom nivou. Broj zaposlenih je negdje oko 150 u 12 ekspozitura širom Crne Gore. Iz godine u godinu poslujemo sigurno, stabilno, sa zavidnim profitom. Radnici su dobili smo prošle godine i nagradu od Unije poslodavaca kao društveno odgovorno
preduzeće za najbrigu zaposlenima. Tako da je u Montenomaxu napravljen ambijent onakav kakav bih ja poželio da bude u Crnoj Gori. Nadamo se i mi svemu tome. Meni ostaje toliko da vam se zaista zahvalim na ovom razgovoru. Meni je danas bilo zadovoljstvo da razgovaram sa vama i da vam poželim naravno puno sreće i uspjeha u daljem radu, vama lično, vašim preduzećima i naravno Asocijaciji menadžera Crne Gore. Hvala vam. Hvala vam.